Na sastanku predstavnika Tužilaštva Bosne i Hercegovine i Uprave za indirektno oporezivanje određen je tim od 8 specijaliziranih uposlenika Uprave za indirektno oporezivanje te koordinator tima koji će zajedno sa rukovodiocem posebnog odjela za organizirani kriminal, privredni kriminal i korupciju i tužiteljima iz Odsjeka za privredni kriminal raditi na otkrivanju i kaznenom procesuiranju počinitelja poreznih utaja i neplaćenih poreza. Glavni tužilac Goran Salihović je pojasnio da bi na čelu ovog tima bio rukovodilac posebnog odjela Božo Mihajlović. Saradnja bi bila u smislu toga da se ovi izvještaji koji očekujemo od uprave, znači negdje oko 2000 firmi, koji je obuhvaćen ovim izvještajima i dugovanja su negdje 296 miliona, što efikasnije, što kvalitetnije pregledali da bi eventualno mogli nešto procesuirati što je za procesuiranje. Na ovaj način, radeći po modalitetu USKOK-a u Republici Hrvatskoj, bit će omogućena efikasnija borba protiv poreznih utaja, kojima se nanosi šteta budžetu Bosne i Hercegovine i svim građanima Bosne i Hercegovine. Miro Đakula je istaknuo da su i Uprava za indirektno oporezivanje i tužilaštvo opredjeljeni za borbu protiv svih vidova organiziranog kriminala, poreskih i carinskih prevara te utaja. Naš cilj je naplata javnih prihoda i sprečavanje svih kaznenih djela iz oblasti neizravnog oporezivanja. Tim uposlenika Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine će u stalnom kontaktu s tužiocima direktno i svakodnevno sarađivati u istragama usmjerenim na otkrivanje poreznih utaja. Iz obje institucije za zajednički rad određeni su djelatnici koji imaju veliko iskustvo u procesuiranju krivičnih djela iz oblasti finansijskog i privrednog kriminala, a provodit će se aktivnosti na otkrivanju i kažnjavanju poreznih utaja, kao i povratu utajenog poreza u budžet Bosne i Hercegovine. Dogovorit će se dalje aktivnosti na procesuiranju fizičkih osoba i pravnih lica za koje postoje dokazi da su počinili krivično djelo.